Zahvaljujući odobrenim sredstvima Resornog ministarstva i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i informisanje, Kikindski narodni muzej započeo je pre nekoliko dana realizaciju projekta Novi muzej, koji podrazumeva izmenu stalne postavke i izgradnju staklenog aneksa u dvorištu Kurije. Ministarstvo kulture i informisanja opredelilo je oko 5,5 miliona dinara, a pokrajinska administracija oko 300 hiljada dinara. Od dela sredstava, odnosno od 2 miliona i 300 hiljada dinara, je urađen interpretativni plan za novu stalnu postavku, a to je jedan dokument o dizajnu izložbe buduće stalne postavke muzeja koju muzej radi u saradnji sa jednom irskom firmom Martello Media iz Dublina. I to je prvi put da u Srbiji da je neki muzej angažovao strane stručnjake na ovim poslovima. A strani stručnjaci, odnosno firma Martello Media je angažovana iz razloga što u Srbiji ne postoji dovoljan broj ili ne postoje gotovo uopšte stručnjaci koji se bave dizajnom izložbi, a dizajn izložbi je jedan poseban segment u izučavanju arhitekture na stranim univerzitetima i to je razlog zbog čega je muzej otpočeo ovu saradnju. Od septembra smo krenuli u realizaciju ovog drugog dela tog istog projekta, a to je početak izgradnje aneksa u dvorištu muzeja. Taj aneks se sastoji, to je ukupno 250 kvadrata na dve etaže i on je planiran da se izgradi u dvorištu muzeja, a priljubljen uz zgradu, odnosno uz deo kurije koji koristi Narodni muzej Kikinda. I taj aneks je rešenje dobijeno po konkursu, opštem javnom anonimnom arhitektonskom konkursu koje je muzej raspisao još 2011. godine i odabran je kao pobedničko rešenje od strane sedmočlane komisije u kojoj su bili i predstavnici Ministarstva kulture i profesor muzeologije i heritologije sa Filozofskog fakulteta, profesor na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu i tako dalje. I rešenje je Pobedničko rešenje je rešenje arhitekata Milana Španjevića i Nikole Samardžije. Direktorka Narodnog muzeja nije mogla da precizira kad bi radovi mogli da se okončaju. Ovakvi objekti nisu jeftini, tako da on sigurno neće biti izgrađen u narednih godinu dana ili dve, ali u narednih nekoliko godina smo sigurni da hoće i da će, zahvaljujući ovom aneksu koji bude jednog dana izgrađen u dvorištu muzeja, zapravo dvorište živjeti tokom cele godine, jer će svi moći da dođu da, ako ne žele da idu u muzej, moći da dođu da popiju kafu u dvorištu muzeja 365 dana u godini.